Ja potpuno i vas razumijem. Ovo uopšte nije bio politički govor, niti bilo što drugo, već onakvo stanje kakvo jeste i nije u redu da predsjednik parlamenta sugeriše, to jest vama šalje dopis da zakažete sjednicu. Nemamo sjednicu odbora za antikorupciju, a sve ove teme bi bile razmatrane da vi zakazujete sjednicu onako kako treba, jer korupcija je zastupljena, kao što rekao, decenijama u našoj zemlji i koja uništava svaki segment našeg društva. I nije u redu da sjednice na kraju, da je ovo zapravo druga sjednica, a prva nam je trajala koliko? 15-20 minuta. Znači, jer nije bilo rasprave o izvještaju, jer se niko iz agencije nije pojavio. Pa ajmo da pozovemo na kontrolno saslušanje čelnike agencije, da ih i mi pitamo, da vidimo šta se tu zapravo dešava. Znači, ovo nije bio politički govor. Ovo je jednostavno normalna reakcija na sve ono, na rad odbora. Odbor ne radi efikasno. I ja vas sad molim da krenemo da radimo efikasno.